Sezonski grip je u punom jeku i tako će broj od oko 20.000 obolelih, koliko se procenjuje da je trenutno zaraženo u Srbiji, do kraja nedelje biti nešto veći i tako sve do polovine marta. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, među zaraženima najviše ima dece, uzrasta između 5 i 14 godina. Radi suzbijanja epidemije preduzete su kliničke i epidemiološke mere, što podrazumeva i zabranjene posete pacijentima na klinikama gde je registrovana epidemija gripa. U cilju smanjenja rizika od širenja i importovanja gripa u bolničkim uslovima, znači stigla je preporuka iz Zavoda za javno zdravlje, znači gde je preporučeno primjena opštih preventivnih mera, zatim isključivanje iz, da kažem, radnog procesa svih zaposlenih koji su oboljeli od simptoma gripa i takođe redukovanje broja posetioca, znači bolesnicima koji imaju teška obolenja, znači tu su prvenstveno znači onkologija i hematologija. Prema tome, znači na ovaj način želimo da apelujemo na građanstvo, znači na sve one koji treba dođu u posetu, u bolnicu, da znači dolaze u znači ograničenom broju, odnosno da na jednog ležećeg pacijenta bude jedan posetilac. Povećena je i cirkulacija sva tri tipa virusa gripa, AH1, AH3 i B. Takođe, potvrđeni slučajevi su sa teritorije 14 okruga, među kojima je i Srednjebanatski. I dalje se preporučuje vakcinacija kao najefikasnija mera prevencije. Poslednjih godina odziv na vakcinaciju je veoma slab, čak i među hroničnim bolesnicima za koje grip može biti naročito opasan. Do 7. februara ove godine u našoj zemlji utrošeno je 193.153 doze vakcina protiv ovog gripa, što znači da je oko 1/3 doza za sada neupotrebljeno.